Nakon već ustaljene proizvodnje sira, tjestenine, sušenog voća i zimnice, od danas u poljoprivredno prehrambenoj školi kreću i sa proizvodnjom prirodnog soka. Liniju za proizvodnju svih vrsta sokova škola je po riječima profesora stručne nastave Marka Kneževića dobila posredstvom projekta Agencije za razvoj preda, donatora iz Švajcarske i programa Prilika Plus. Danas su, bi trebala znači, linija za proizvodnju soka da proradi, odnosno znači definitivno da da počnemo s, a, sa proizvodnjom a, soka. A, proizvodnje odnosno sirovine koje ćemo koristiti, znači sok od koga ćemo praviti, jesu jabuke koji su koji uzmamo iz naših ovaj voćnjaka. osim jabuka videćemo sa lokalnim ovaj sa lokalnim ljudima, odnosno sa našim sugrađanima, pa da uzimamo odnosno otkupijemo različite vrste sirovina, o, grožđe, o, višnje kad bude znači bude prilika za to i, i, i tako dalje. Riječ je o liniji za hladno cjeđenje soka koji prolazi cijeli tehnološki proces i završava se pasterizacijom odnosno pakovanjem, navodi Knežević, dodajući da je najbitnije to da će se na ovoj liniji proizvoditi isključivo prirodni sok. Učenike će za ovu proizvodnju obučiti profesori i tehnolozi onako kako su to činili i za druge proizvodne procese u okviru praktične nastave. Sokove kao i ostale proizvode poljoprivredno prehrambene škole građani mogu kupiti u njihovim prodajnim prostorima, a ponuda je raznovrsna. Ovdje u školi imamo prodajni prostor i e, kada god hoće u koje god doba ovaj, mogu da dođu i da kupe naše proizvode. Trenutno pravimo zimnicu, a osim toga znači, imamo e, i ostale proizvode e, što radimo, e, tjesteljine, znači, obične rezance s običnim brašnom sa hezinim brašnom, zatim rašte vrste, ovaj, ovaj, imamo omač, za, za, rašte vrste pekmeza, marmelada, na, naravno tu je i naš tradicionalni proizvod sir. Na nove liniji za proizvodnju soka vršit će se i usluge građanima koji mogu obaviti cijeđenje vlastitog voća po cijeni od 70 feninga po litri, kaže Knežević i ističe da sva sredstva koje se zarade od proizvodnje u ovoj školi koristit će se za unapređenje nastavnog procesa, izlete učenika i razne manifestacije.